Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Vlada Zedo kantona odobrila sredstva za robne pakete i program samozapošljavanja. Potpisan ugovor o finansiranju projekata iz oblasti šumarstva. U Bosni i Hercegovini evidentirane 361.774 nezaposlene osobe. Akcija prikupljanja zekata na poljoprivredne proizvode. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona na prijedlog Ministarstva za rad, socijalnu politiku i izbjeglice donijela je odluku o raspodjeli prehrambenih proizvoda i proizvoda za higijenu socijalno ugroženim kategorijama stanovništva sa područja ovog kantona. Usvojena je i odluka o odobravanju sredstava za program sufinansiranja samozapošljavanja Startup 2022 u iznosu od 171.000 konvertibilnih maraka. Za pomoć socijalnim kategorijama društva namijenjeno je 2600 robnih paketa iz skladišta kantonalne direkcije robnih rezervi. Ukupno je 1917 korisnika stalne novčane pomoći i korisnika pomoći u naturi, a 683 paketa dijeli se prema javnim ustanovama na području Zeničko-Dobojskog kantona. To je javna ustanova penzionerski dom sa stacionarom, javna ustanova Centar za djecu i odrasle osobe s posebnim potrebama, javna ustanova Dom za stara lica i Dom porodica u ukupnom iznosu od 160 paketa za ove ustanove na području Zeničko-Dobojskog kantona. Ova odluka će biti dostavljena kantonalnoj direkciji robnih rezervi sa definisanom raspodjelom paketa centrima za socijalni rad i nadležnim općinskim službama. Pored navedenog, Vlada Zeničko-Dobojskog kantona je na prijedlog ovog ministarstva usvojila odluku o odobravanju sredstava za program sufinansiranja samozapošljavanja Startup za 2022. godinu u iznosu od 171.000 konvertibilnih maraka. Program će biti realiziran preko javne ustanove Služba za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona, a planirano je da se ovim iznosom podrži samozapošljavanje 25 osoba u procesu pokretanja biznisa. Javna ustanova Služba za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona vršće javni poziv za nezaposlene osobe. Opredeljena su sredstva u iznosu 171.000 za nezaposlene osobe koje se nalaze na evidenciji. Po ovim odobrenim sredstvima ukupno je 25 nezaposlenih osoba koji će proći po programu. Sredstva koja će refundirati Služba za zapošljavanje prema nezaposlenim osobama su 530 jednokratno i 480 za dio troškova njihovog rada. Prema riječima ministrice, program Startup 2022 realizuje se prvi put, te da će zavisno od interesovanja nezaposlenih po potrebi preraspodjelom biti osigurana dodatna finansijska sredstva. U sjedištu javnog preduzeća ŠPD u Zavidovićima potpisan je ugovor o finansiranju projekata iz oblasti šumarstva u okviru programa utroška namjenskih sredstava iz oblasti šumarstva za ovu godinu. Ugovor su potpisali ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Mirsad Hadžić ispred resornog ministarstva i generalni direktor Jasmin Deveđić ispred preduzeća. Odobrena sredstva po ovom osnovu realizovaće se putem kantonalne uprave za šumarstvo u iznosu od 173.385 konvertibilnih maraka za 6 projekata koji su od značaja za razvoj, očuvanje i zaštitu državnih šuma i šumskog zemljišta. Sveukupni cilj projekta jeste da se ojačaju kapaciteti preduzeća koje gospodari šumama na području Zedo kantona, odnosno podrška promoviranju održivog gospodarenja šumama na području kantona. Finansiranje projekata će se vršiti iz namjenskih sredstava budžeta Zeničko-Dobojskog kantona. Na evidencijama Zavoda i službi zapošljavanja u Bosni i Hercegovini 31. jula ove godine bile su 361.774 osobe. Broj nezaposlenih osoba je veći za 2.167 ili 0,60% u odnosu na mjesec prije toga. Od ukupnog broja osoba koji traže zaposlenje, 209.754 ili 57,98% su žene. U odnosu na isti period prošle godine, nezaposlenost u Bosni i Hercegovini je manja za 33.609 osoba ili 8,68%. Kako se još navodi iz Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine, nezaposlenost je smanjena u Republici Srpskoj za 966 osoba i u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine za 111 osoba,
dok je povećana u Federaciji Bosne i Hercegovine za 3244 osobe. U nastavku vijest da Heidelberg Cement postaje Heidelberg Materials, kompanija je utorak 20. septembra otkrila svoj novi brand identitet u prisutnosti stotina zaposlenika u svom sjedištu u Heidelbergu u Njemačkoj. U nazivu se Heidelberg zadržava kao sinonim za kontinuitet i tržišno vodstvo. Materials zamjenjuje cement i označava inovativni portfolio održivih i inteligentnih građevinskih materijala kao i digitalnih rješenja. Ured za zekat Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini organizovao je i ove godine akciju prikupljanja zekata na poljoprivredne proizvode u periodu od 17. septembra do 2. oktobra tekuće godine. Prikupljanje će se vršiti na području svih džemata i međlisa koji djeluju u okviru islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Poljoprivredni proizvodi prikupljeni u ovoj akciji usmjerit će se za ishranu korisnika odgojno-obrazovnih ustanova islamske zajednice i za pomoć socijalno ugroženim osobama. Zekat je ibadet koji predstavlja obavezno izdvajanje šerijatom određenog postotka iz tačno određenih vrsta imovine u naznačeno vrijeme za Kur'anom navedene kategorije pod tačno utvrđenim uvjetima. Obaveznost davanja zekata na poljoprivredne proizvode jasno su naglašeni u kuranskim ajetima. O vjernici, udjeljujte od ljepota koje stječite i od onoga što vam mi iz zemlje dajemo. Ova obaveza potvrđena je i riječima Muhammeda a.s. Na ono što se natapa kišom, izvorom vode ili podvodnim vodama daje se desetina, a na ono što se natapa navodnjavanjem dvadesetina. U šerijatskom pravu poljoprivredni proizvodi obuhvataju primarne proizvode ratarstva, povrtlarstva, voćarstva, ribogojstva, gljivogojstva, pčelarstva i sličnih grana poljoprivrede. Nakon što se prikupi zekat koji bude dopremljen do međlisa, opet po preporuci Rijaseta, svaki međlis sa tim zekatom raspolaže na način da bude jedan dio dopremljen u najbližu medresu kao hrana za naše učenike u medresi. U ovom slučaju to je dakle naša medresa u Gračanici Osman Efendija Ređović. Dakle, jedan dio zekata će biti tu otpremljen. Drugi dio mi svake godine također praktikujemo da pomognemo i kuhinju doma porodca, dakle dom za djecu bez roditeljskog staranja. A pošto nam se već godinama taman poklapa akcija prikupljanja zekata na poljoprivredne proizvode i mjesec Rebjul Evvel koji nam nastupa ako Bog da za koji dan, tako da mi uvijek ostavimo jedan dio zekata kojeg ćemo kao prehrambene pakete, dakle spakujemo fino da bismo obradovali malo i naše džematlije, porodce koje su u potrebi. Prethodnih godina ova akcija se pokazala uspješnom, bez obzira bila godina sušna ili ne. Sakupe se proizvodi koji su te godine imali rod ili prinos. Bude zaista iz brojnih džemata prikupljeno lijepo zekata bude. Tako da je tu dosta i onih proizvoda koji se zaista mogu dati našim porodicama, zaista i od džemova, i meda, i raznih sokova, prirodnih, salata, naravno krompir, luk i grah, dakle to su dakle one osnovne namirnice koje se prikupe. I kao takav mi, jeli kao obaveza i naša, a i onih koji imaju obavezu da udjele zekat, mi smo možda eto na neki način u situaciji da i pripomognemo da tim ljudima koji žele da dadnu zekat, da opet ode tamo zaista gdje treba, a kada ode učenicima koji će sutra biti naši inženjeri, naša ulema, doktori ili ko sve zna, tako da se mi na taj način ugradimo i u njihovo znanje, djeca bez roditeljskog staranja kojima je također prijeko potrebno, a eto počastimo i naše džematlje koji su u potrebi. Akcija traje do 2. oktobra. U svakom džematu uz saradnju sa imamima i aktivistima koji rade za opće dobro društva i zajednice u kojoj živi. Prilika da svako od nas da ono što ima, a što je gospodar dao u izobilju.
Počeli su završni radovi na sanaciji ulice Željeznička u mjesnoj zajednici Blatuša. Za realizaciju ovog projekta, čiji je cilj poboljšanje infrastrukture iz budžeta grada Zenica, je izdvojeno 140.516 konvertibilnih maraka. Za narednu sedmicu planiran je početak radova na sanaciji platoa i prilaza zgradi u ulici Krančevićeva na broju 7 te ulici Zijedizdarevića na broju 10. Nedavno je u ovom naselju završena sanacija platoa i prilaza zgradi u ulici Zijedizdarevića na broju 30, a u toku su i radovi na izgradnji sportskog igrališta. U Zavidovićima je obilježena Evropska sedmica mobilnosti i obilježen Svjetski dan bez automobila. Promocija Evropske sedmice mobilnosti obilježena je postavljanjem banira i plakata u užem dijelu grada s ciljem jačanja svijesti o ozbiljnom onečišćenju uzrokovanom nepromišljenom upotrebom automobila, a promovisao se razvoj biciklizma, pješačenje i uopće kretanje kojim se ne ugrožava okoliš, kao i povratak javnog prijevoza. Komisija za pitanja mladih Gradskog vijeća Zenica uz podršku misije OSCE u Bosni i Hercegovini organizovala je okrugli sto o perspektivama jačanja učešća i prilika za povezivanje mladih u Zenici. Cilj okruglog stola jeste podržati institucionalne i druge forme organiziranja mladih u funkciji jačanja omladinskog aktivizma i prilika za njihovo međusobno povezivanje. Komisija za pitanja mladih nastoji ekonomski osnažiti mlade kroz kreiranje start-up projekata, odnosno prvog zapošljavanja, a imaju i projekte besplatne prekvalifikacije ili dokvalifikacije. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnji i doviđenja.